što smo rekli, prosjek je 474 kg po stanovniku, pa ćemo vidjeti da najviše otpada, što svakako je u čvrstoj vezi s turizmom i sa kretanjem turističke i potrošnje i sa osnovnim turističkim pokazateljima, dakle da najviše otpada po stanovniku nastaje u primorskim županijama. Takva je naravno slična situacija i u drugim državama i njihovim regijama u kojima je značajan izvor prihoda i značajan udio u ukupnom gospodarstvu ima turizam sa svim svojim benefitima kao sektor. Dakle, dio tih županija izdvajamo u razred između 600 i 800 km po stanovniku, pa su njih nekoliko pri vrhu, a dio hrvatskih županija je značajno i ispod prosjeka što se tiče nastalog komunalnog otpada. Dakle, neke kao što vidimo se nalaze u razredu između 200 i 300 kg, što je značajno ispod prosjeka i u svakom slučaju za pohvalu, jer hijerarhija gospodarenja otpadom, a često govorimo o odvajanju, o recikliranju, o oporabi, uvijek polazi, i to je broj 1, od smanji ukupnu količinu, pa ponovno, ako je moguće, uporabi. A onda prelazimo na ove ostale dijelove hijerarhije o kojima i najčešće govorimo, jer su oni određeni investicijski izazov koji nastojimo riješiti.